govorilo, koji su zaključci, koje su nove brojke zapravo? Pa mi smo imali anketu skoro 30 medija, u ovom trenutku imamo aktivni najmanje 945 postupaka tužbi protiv novinara, novinarki medija, koji iznose oko 4,5 milijuna eura odštetnih zahtjeva. Treba napomenuti kako je važno da te odštetne zahtjeve i podatke nije dostavila Hanza Media. Dostavila je broj tužbi, ali nije onaj novčani iznos odštetnih zahtjeva, tako da ako bi išli govoriti da bi odštetni zahtjevi realno bili na razini prošle godine, to je nešto više od 10 milijuna eura. Ovo zapravo govori da represija pravosudna ne jenjava u Hrvatskoj prema novinarima, novinarkama i medijima, i HND će i dalje ovaj problem internacionalizirati i pozivamo vladu, a to je ono što već godinama zahtijevamo, da dekriminalizira djela protiv uvrede i časti. Zapravo svako svoje zadovoljstvo može naći u parničnom postupku. Tužbe su novi model napada na naše kolegice i kolege i zapravo tužbama se osim financijskog maltretiranja i istrpljivanja na neki način želi nametnuti i cenzura. Da smo zapravo, mislim, puno maknuli u odnosu na prošlu godinu.